Znači, ja sam tu bio već u tri mandata sam bio u tom klubu koji je zbilja, čast mi je da ga vodim, s obzirom i na ime i prezime i tako dalje, i vidim u kojim uvjetima radimo, i mislim da je ovo, što se kaže, svjetski rekord kako klub pokušava funkcionirati u prvoj ligi, i mislim da smo zaslužili prezentacijom. Evo, htio bi to odgovoriti ujedno i na pitanje gledatelja, da smo mi jednostavno ovu godinu zaslužili našom prezentacijom da ostanemo u ligi. Ali svi, jer mi igramo jedan od najboljih nogometa u ligi. Da, to je istina. To su činjenice koje govore ne mi, nego svi i ljudi. I Zoran Mamić, Igor Tudor i svi treneri. Od trenera, novinara i tako dalje. I mislim da smo zbilja, ako se desi nešto neplanirano za zbilja, to će biti maksimalno nezasluženo. Da, imamo